Šta hoćeš, balans, tako hoćeš? Šta ti hoćeš? Hanzo, Hanzo. Hanzo, evo. Poželio da šeta. Htjeli smo ga malo mi pustiti da se istrče. Pusti ga. A otiće na put. Gdje sjedi? Sjedi. Da neće sad njih dirat. Znaš, kad si jetio onaj, on će sad pit kafu. Neću Boga, odo, mi smo učili na terenu, pa sad... Sve će ono ovo biti, sve će ono biti da upozna.